O budžetu grada Banja Luka odlučivaće se ponovo ovaj put na vanrednoj skupštini grada, najverovatnije sledeće subote. Novi prijedlog budžeta upućen je u Skupštinu i vanredna sjednica Gradske skupštine očekuje se najverovatnije u subotu. Gradonačelnik Draško Stanivuković kaže da je budžet pripremljen najbolje što je bilo moguće i da grad mnogima daje više nego ikada. Da li će biti amandmana, ne znam, kaže Stanivuković. Da li će sada doći do amandmana, u kom obliku i na koji način, ne treba da nešto unapred govorimo, treba da sagledamo, da vidimo ono što je ključno, da imam zakonsku mogućnost koja je potrebna mom kabinetu, dva dana da to sagledamo. Šta smo mi tu uradili, pa ono što je moguće. Dakle, po prvi put grant doma zdravlja, prije svega za funkcionisanje doma zdravlja. Zašto će to biti upotrebljeno? To je važno reći da to odlučuje uprava doma zdravlja. Cjelokupni iznos za proces vakcinacije i funkcionisanje doma zdravlja je 1.215.000. To je rekord. Ugostitelji će dobiti 600.000, a penzioneri 20% jeftiniju kartu za gradski prevoz, obrazlaže novi predlog Stanivuković. Predsjednik Skupštine grada Mladen Ilić potvrđuje da je budžet stigao u njegov kabinet. Čim se završi ova Skupština grada ću svakako da ga pročitam, izučim i nekakve naša ideja je da sutra zakažemo kolegijum naše Skupštine, na njemu definišemo koji je to novi datum održavanja vanredne sjednice. Ilić kaže da tek treba vidjeti šta je od onoga što je tražila skupštinska većina i u kojoj mjeri uvršten u novi prijedlog budžeta. Odbornik Saša Lazić kaže da se priča oko budžeta pretvorila u sapunicu jer je cilj amandmana koji su predlagani udar na budžet grada. Ovo se, kažem, pretvorilo u sapunicu, svaki dan sastančenje, nikakvog smisla nema. I treba građani da kažu svoje mišljenje o ovome. Ja više neću uopšte da učestvujem u tim sastancima s njima, pretvara se u cirkus. Inače, gradonačelnik Banja Luke je na sastanak o budžetu grada zvao Milorada Dodika tvrdeći da je on taj koji odlučuje u ime odbornika SNSD-a. Dodik se nije odazvao pozivu. A on je rekao opet da sam ja nedonošće. Ja napominjem svakog koga je nazvao pobačajem ili nedonošće, tom taj politički uspio. Očigledno takvu sudbinu imam ja i ja sam zbog tog srećan. Svakog koga je Dodik tako, prvenstveno kada gledam u Srbiju, marginalizovao, tako uradio i sa predsjednikom Srbije, isto ga je tako nazivao. Vanredna sjednica na kojoj bi trebalo da se ponovo raspravlja o budžetu grada očekuje se narednog vikenda.